Javno komunalno preduzeće Dunav Veliko Gradište obaveštava javnost da je počev od 6.8.2018. godine počeo sa radom sistem javnog vodovoda u naselju Kurjače, takozvani stiški vodovod, sa probnim radom u periodu od 6.8.2018. do 31.8.2018. godine. U toku probnog rada sistema voda se neće naplaćivati, a od 1.9.2018. godine voda će se naplaćivati po ceni od 65 dinara plus PDV 10% za 1 kubik vode. Pozivaju se korisnici koji su se priključili na vodovodnu mrežu da u periodu probnog rada troše vodu iz javnog voda u što većoj meri, izuzev za piće i ishranu koja se ne preporučuje zbog radova na hlorisanju sistema cevovoda u toku probnog rada.